Put oslobođenja, put povjerenja. Pored aktivnog negiranja genocida u Srebrenici od strane vlasti Republike Srpske, sve više se želi kontrolirati i financijski tokovi organizacija koje brinu o obilježavanju 11. srpnja. Potvrđuju to i posljednji u nizu kada je načelnik Mladen Grujičić zatražio uvid u rad i korespondenciju organizacionog odbora za obilježavanje 11. srpnja. Grujičić tvrdi bilo je malverzacija, nadležni odgovaraju, sve je transparentno. Nakon promjene većine u Skupštini, promjena i odnosa prema organizaciji i obilježavanja genocida nad Bošnjacima, općina Srebrenica traži na uvid sve financijske tokove. Dopis je upućen razriješenom zamjeniku načelnika Srebrenice Nerminu Alivukoviću. Između ostalog, zatražen je uvid u svu dokumentaciju i korespondenciju predsjednika organizacionog odbora i drugih subjekata, a vezano za obilježavanje 11. jula 2017. godine. Alivuković u svom odgovoru jasan. Kompletna dokumentacija i korespondencija vezana za obilježavanje 11. jula 1995. godine za 2017. i 2018. je arhivirana u opštini Srebrenica. Tražili smo arhivu od 11. jula da vidimo šta se to dešava. Međutim, kada sam otišao do arhive, ti predmeti nisu bili arhivirani. I ono je najbitnije da mi imamo da vidimo šta se radilo. Nove članove skupštinske većine stari sada doživljavaju kao izdajnike. Iz općinskog odbora SDA Srebrenica kažu nova vlast uzurpira 11. juli, Bošnjake i njihov položaj. Dvije su stvari koje neće dopustiti. To je ono što u čemu nažalost učestvuju i evo nazovimo i Bošnjaci, gospodin Fejzić i Smajić i Bektić. Kakve će to imati posljedice ne znam, ali ono što mi nećemo dozvoliti da bilo ko, pa ni sam Mladen Grujičić, stavi pod kontrolu organizovanje 11. jula. Iz općine negiraju, kažu žele provjeriti kako se trošilo 250.000 maraka odobrenih iz općinskog budžeta. Pošto dižu tenzije na osnovu tog pitanja, postavlja se pitanje da li je sve bilo transparentno i da li je taj novac otišao za namjene koje su predviđene. U memorijalnom centru Potočari odbacuju ovakve navode. Grujičiću osporavaju nadležnosti i tvrde pozitivni izvještaj Ureda za reviziju jasno pokazuju da nikada do sada nije bilo sumnjivih aktivnosti. Ključnu nadležnost ima organizacioni odbor za obilježavanje 11. jula. Odaberu se tijela, dakle, i na osnovu tih tijela se vrše raspodjela sredstava. Na osnovu zahtjeva se isplaćuju određena sredstva i doznačavaju različitim subjektima. Dakle, niko ne može raspolagati tim sredstvima kako on hoće. Poručuju da je organizacioni odbor za obilježavanje 11. jula van institucionalna i van stranačka institucija. Bira se ad hoc pred obilježavanje godišnjice stradanja Srebreničana.